Institut za kozmologiju i filozofiju prirode nije državni institut, odnosno nije javna ustanova i kao takav ne financira se primarno iz javnih sredstava. Osnovan je kao nezavisna zajednica znanstvenika i istraživača i financira se iz različitih izvora. U početku je to bilo primarno iz članarina i donacija građana, a od prošle godine se financira i projektno, a dijelom, značajnim dijelom zapravo i neposredno i od jedinice lokalne samouprave. Za sve detaljnije informacije, institut kao neprofitna organizacija objavljuje financijska izvješća koja se mogu naći u registru neprofitnih organizacija. Eto, pa preporučam da se za detalje pogleda tamo.